Aktivisti Foruma mladih Sandžačke demokratske partije organizovali su akciju uređenja rekreacionog centra. Na ovaj način mladi SDP-a su iskazali svoju kreativnost i dali doprinos da grad izgleda što lepše. Da bi rekreacioni centar izgledao što bolje, po rečima Nedima Crnišanina, angažovani su umetnici i dizajneri, čiji grafiti i murali krase ovaj grad. Trenutno se vrše radovi na rekreacionom centru na više lokacija, a sve u cilju da vizualno izgleda što lepše i da bude pristupačnije građanima što se tiče i sprava i terena i staza, pa čak i stepeništa koji su odrađeni ovih prethodnih par dana. Generalno da rekreacioni centar bude što pristupačniji građanima i također odrađene su i igralište, tačnije klackalice i ljuljaške, da bude i što zanimljivije i što bezbednije za naše najmlađu populaciju. Osim ovih radova, stavljena je tartan podloga na košarkaškom terenu i u planu su još mnogobrojne aktivnosti.